U okviru združene taktičke vežbe sa bojevim gađanjem Munjeviti udar 2021, bataljon za specijalne operacije Grifoni iz sastava 72. brigade za specijalne operacije realizuje protivterorističke vežbe i taktičko vežbavanje u reonu Deliblatske peščare. Uz podršku jedinica ratnog vazduhoplovstva i protivvazdušne odbrane, pripadnici jedinice uvežbavaju taktike, tehnike i procedure koje se primenjuju prilikom uništenja terorističke grupe koja je zauzela objekat od posebnog značaja. Taktičko vežbavanje na kopnu, helikopterski desant, zaroni u vodu, izviđanje i prikupljanje obaveštenih podataka samo su deo složenih vežbavnih aktivnosti koje pripadnici 72. brigade za specijalne operacije realizuju u okviru vežbe Munjeviti udar 2021. Učešćem na vežbi napređuju se sposobnosti jedinice za realizaciju dodeljenih zadataka i efikasan odgovor na potencijalne izazove, rizike i pretnje bezbednosti u svim zemljišnim, meteorološkim i borbenim uslovima.